Čuveni francuski glumac Jean-Paul Belmondo preminuo je u ponedjeljak u svojoj kući u Parizu u 89. godini. Ovu vest saopštio njegov advokat za agenciju AFP. Belmondo se proslavio ulogama u filmovima novog talasa 60-ih, a da bi 70-ih godina postao zvezda akcijnih filmova. Najpoznatiji je bio po ulogama u filmovima Do posljednjeg daha i Čovjek iz Rija. Nakon što je 2001. godine doživio moždani udar, Belmondo je prestao da glumi, ali se 2008. vratio na scenu i igrao u filmu Čovjek i njegov pas. 2015. godine objavio da se povlači iz kinematografije.